završne faze obuke martovske generacije vojnika Korpusa specijalnih jedinica Vojske Jugoslavije, na poligonu Pasuljanske livade održana je združena taktička vežba oklopnih jedinica podržanih artiljerijom i avijacijom. Cilj vežbe bio je da se proveri osposobljenost komandnih struktura jedinica u organizaciji izvođenju napada u sadejstvu sa drugim jedinicama. Osposobljenosti vojnika i jedinica za dejstvo u sastavu više jedinice pri izvršenju vatrenih zadataka na maršu u napadu i podršci artiljerijske grupe. Taktičke vežbe sa bojevim gađanjima kao posljednja i najvažnija faza obuke mjesto su gdje se prati rad, motivisanost i zalaganje svakog pojedinca i posade, kao i uvežbanost jedinice kao celine. Od martovske generacije vojnika Korpusa specijalnih jedinica Vojske Jugoslavije očekivali su se vrlo dobri i odlični rezultati na ovoj vežbi, s obzirom da su do sada sve zadatke uspješno izvršavali. Cilj današnje vežbi korpus ojačana tenkovska četa na maršu sa prelaskom u napad uz podršku artiljerije i avijacije u uslovima korištenja nuklearnih sredstava od strane neprijatelja. Osim tenkova T-72 i borbenih vozila pešadije, u vatrenim dejstvima učestvovale su i mešovite artiljerijske snage, koje su u svom sastavu imale samohodno oruđa 122 mm tipa gvozdika, zatim višecevne bacače raketa i minobacače 120 mm. Vežba je počela dejstvom borbene avijacije ratnog vazduhoplovstva Vojske Jugoslavije. Snažnim i iznenadnim dejstvom po neprijateljskim ciljevima na zemlji omogućen je pokret oklopnih jedinica. Sledio je zatim pokret tenkovskih jedinica iz očekujućeg reona, kao i dejstvo protiv oklopnih vođenih raketa sa borbenih vozila pešadije. Uništavanju oklopnih ciljeva neprijatelja uključile su se i helikopterske jedinice ratnog vazduhoplovstva. Koristeći prirodne zaklone, dejstvovale su brzo i efikasno. Sve posmatrače zadivile činjenica da su se tek za trenutak helikopteri pojavili, ali da su zato posljedice njihovih dejstva bile itekako jake. Thank you.
Usledilo je zatim dejstvo dela tenkovskih jedinica na velikim daljinama, tačnije na preko 3500 metara i izlazak na liniju razvoja. Silinu udara ova jedinica pokazala je preciznim dejstvom tenkova T-72 u pokretu i to od linije razvoja neprekidno po dubini borbe. Osim ovog, uvežban je postupak dejstva oklopno-mehanizovanih jedinica iz kolone u pokretu, što je također jedna od mogućih taktičkih pretpostavki, ali i iskustvo novih ratnih sukoba. Artiljerija također na ovoj vežbi imala izuzetno važan zadatak jer je neprekidno dejstvovala po neprijateljskim ciljevima. Posebno upečatljiv bio je postupak prenosa vatre po dubini, gdje je najbolje došlo do izražaja sadejstvo tenkova i artiljerija različitih kalibara. Kao posljedica brzog prodora oklopnih jedinica predviđena je i okolnost da je neprijatelj u podretku, smo sa vojnicima i starešinama i zabeležili njihove utiske. Sve posade tenkova postigle su izuzetne rezultate, zato i nije bilo lako izabrati najbolje.